da ono je ravnopravno i da može šta god hoće. Ma ne možeš šta hoćeš. U Danasu kaže koliko još jutki caruje iza zatvorenih vrata sistema. Jugoslav Tintor, advokat, Milena Radulović i Ivo Ilinčić su smogle snage da izađu u javnost, a bit će spremni da se suoče s Aleksićem ako i kada bude došlo do takvog susreta. Facebook stranica Nisam tražila preplavljena ispovestima žena iz celog regiona u traumatičnim iskustvima seksualnog zlostavljanja. Kaže, Aleksiću je nedavno određen pritvor od 30 dana sumnjiči se za 15 krivičnih dela, silovanja i polnog uznemiravanja. Proces koji su pokrenule Milena Radulović i Iva Ilinčić zajedno sa ostalim devojkama koji su prijavile Aleksića pokrenuo je niz reakcija širom regiona, ohrabrivši mnoge devojke da govore o svojim iskustvima, ali i brojne institucije, pre svega fakulteti, da se pozabave ovim pitanjem i pozovu studentkinje da prijave nasilje i zlostavljanje. Ovdje kaže, slučaj Aleksić otvorio važna društvena pitanja, koliko jutki caruje u srpskom sistemu. I Tanja Mandić-Rigonat kaže, u šoku su mnogi bivši učenici kojima je Mika Aleksić bio pozitivna figura u životu i koji nisu znali za dvostrukost njegove prirode, niti bili svjesni dubine manipulativne metode koju je Milena Radulović detaljno opisala. Nije važno, ajde, Čero, ajde samo se izmakni 2 koraka i to će proći pored tebe. Informer jeziva svedočenja žrtava, Mika je snimao silovanja. Posle zlostavljanja devojčicama govorio, sjedinile ste se sa Bogom. Više žrtava ispričalo u policiji da ih je Aleksić snimao i terao da se gledaju na ekranu dok ih je silovao. Pričao im je da tako vežbaju kadar za erotske scene bez kojih ne mogu da uspiju. Jurio je žene i stizao. U Blicu kaže kako je moguće da nijedan državni organ ne može da zatvori Mikinu mučionicu. Aleksić je uhapšen, a njegova škola i dalje nesmetano radi. Meni je žao kad odu. Žao zato što neće oni dobiti to o čemu sanjaju. U Kuriru o prisluškivanju, kaže, Dijana tražila da prisluškuju Vučića, štitila mafijaša. Saslušano 50 policajaca od Hrkalovićke dobijali naređenje za slušanje. I ima Đuka, kaže, isključuje mogućnost da sam vrh MUP-a to nije znao. To je nenormalno i van svake pameti, čak i misli da je to po njihovom nalogu rađeno. Rasvetljeno je više od polovine kriminalnih obračuna u Beogradu ove godine. To nije ni malo lak posao jer se radi o profesionalno izvedenim ubistvima. U Danas su malo drugačija priča, kaže, prisluškivanje je nelegalno samo ako se javi Vučić. Podsjetimo, Dumanović i Trbović su 2016. godine podneli krivičnu prijavu protiv nadređenih u policiji optužujući ih za zloupotrebu službenog položaja i trgovinu uticajem. Među osobama obuhvaćenih prijavom nalazila se i tadašnja sekretarka uprave kriminalističke policije Dijana Hrkalović. Više javno tužilaštvo u Beogradu je tu prijavu odbacilo. Tužilaštvo u Srbiji radi na dugme, postupa samo onda kada ga neko pritisne da postupa. Kod nas je komanda prvi izvor prava, pa tek onda zakon. Šta ja znam, nisam o tome razmišljao, ali mislim koja je efikasna i da bude bezbedna. Yeah, Mr. White. Yes, science. U Danasu kaže koje prepreke sve na putu masovne imunizacije u Srbiji i svetu. Srbija je do 20. januara imala samo 0,32 vakcinisana na 100 osoba. Pa vjerojatno za Rusku. Cilj je jasan, potrebno je što pre vakcinisati što veći broj ljudi, saglasni su stručnjaci. Međutim, na putu do njegovog ostvarenja stoji nekoliko prepreka. Rusku. Nedovoljne dostupnosti vakcina, preko zahtjevne logistike koja prati proces masovne imunizacije do jakog antivakcinalnog pokreta. Za Rusku. Da bismo sprečili variolu veru da se proširi, mi smo za 10 dana vakcinisali 18 miliona ljudi. Najverovatnije Sputnik. Navodi Ana Gligić. Ana Gligić navodi da Srbija ima tu prednost što koristi vakcine koje dolaze od različitih proizvođača. Možda za Rusku. Da sam u prilici, ja bih sada oformila tim koji bi pratio podatke šta se dešava posle vakcinacije sa svakom od vakcina. Na osnovu takvih rezultata znali bismo šta je koja vakcina dala i koliko dugo traje imunitet. Kako se prijavite? Za Rusku. Za Rusku. Može za Rusku, može.